Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Danas se navršavaju 103 godine od kada je osnivač naše republike Gazija Mustafa Kemal Ataturk otišao u Samsun kako bi pokazao da naš narod neće živjeti u zatočeništvu i kako bi zapalio baklju naše borbe za nezavisnost. Čestitam vam 19. maj, dan sjećanja na Ataturka, dan omladine i sporta. Ovim riječima generalnog konzula Republike Turske u Novom Pazaru Bašara Bašola počelo je obilježavanje 19. maja, koji se u Turskoj obilježava kao dan omladine i sporta, što je ujedno i dan sjećanja na prvog predsjednika moderne Turske, Mustafu Kemala Ataturka. Tim povodom Centar za tursku kulturu upriličuje bogat kulturno-zabavni program. Polaznicima kursa turskog jezika uručeni su sertifikati, a najbolji su dobili i nagrade. Više od 300 novopazaraca različitih životnih dobi pohađalo je kurs turskog jezika, za koji, kako kažu u Centru za tursku kulturu, vlada veliko interesovanje. Nedelje mladih koje organizujemo od prošle godine u cilju slavljenja 19. maja koji je dan mladih, dan sećanja na Ataturka i dan sporta u Turskoj, mi smo odlučili da taj datum nekako obeležimo na jedan specifičan način i od jednog dana smo napravili 3 dana u stvari gde smo napravili da prosto spoj nekih događaja bude u cilju slavljenja mladosti. Danas smo mi odlučili da podijelimo sertifikate, da ta svečana dodala se nekako upriliči. Kakvi su rezultate ostvarili mladi koji pohađaju turski jezik? Ove godine imamo više od 300 polaznika kursa turskog jezika, pa samim tim mogu reći da smo vrlo zadovoljni i njihovim uspehom i našim uspehom kod njih. Veoma su dobro prošli, mi imamo sve nivoje od A1 do C1, tako da veoma smo zadovoljni njihovim uspehom. Čestitku u povodu ovog važnog dana uputio je mladima i predsjednik Republike Turske Recep Tayyip Erdogan. On je tom prilikom istakao: "Ponosni smo što vidimo našu omladinu na čelnim pozicijama u svim oblastima u Turkiji, od obrazovanja, sporta, sigurnosti, politike, trgovine do umjetnosti. Nastavit ćemo da koračamo zajedno sa našim mladima kako bismo ostvarili ciljeve za 2023. godinu i viziju naše zemlje za 2053. godinu", istakao je predsjednik Republike Turkije Recep Tayyip Erdogan. Bogat kulturno-zabavni program priredili su polaznici kursa turskog jezika, kao i mladi iz kulturno-umjetničkog društva iz Novog Pazara. Galip Gicić, Turska radio televizija.